Mi ćemo pokušati bez nekog većeg tumačenja spomenuti te sure, ne bi li se u nama probudila želja za druženjem sa Kur'anom. Pa počet ćemo nekim hronološkim redom onako kako su sure poredane u Kur'anu. Prva sura u Kur'anu je, kao što svi znate, sura El Fatiha. Za nju se vežu mnogi hadisi, neki vjerodostojni, neki nevjerodostojni. Mi ćemo spomenuti neke vjerodostojne i neke nevjerodostojne. Fatiha je, braćo moja draga, najveličanstvenija sura u Kur'anu. U hadisu od Ebu Sa'ida se prenosi da je Allahu poslanik kazao Ubej ibn Ka'bu: zar ne želiš da te podučim najveličanstvenijoj suri u Kur'anu prije što iziđemo iz džamije? Bili su u džamiji, pa kaže Allahu poslanik Ubeju: zar ne želiš da te podučim najveličanstvenijoj suri u Kur'anu? Pa kada su htjeli da iziđu, kaže Ubej: o Allahu poslaniće, kazao se da ćeš me podučiti najveličanstvenijoj suri u Kur'anu. Koja je tu sura? Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: Alhamdulillahi rabbil alamin. Sura od 7 ajeta koji se neprestano ponavljaju i Kur'an časni koji sam dobio. Znači najveličanstvenija sura je sura Fatiha. Hadis je zabilježen imam Buhari. Također, od hadisa koji kazuju na njenu vrijednost jeste da je to sura koja nije objavljena nikada u prijašnjim objavama. Pa kaže se u hadisu od Ebu Hurere da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, nije objavljena u Tevratu, niti u Inžilu, niti u Zeburu, niti u Furkanu kao ona. Ona je 7 ajeta koji se neprestano ponavljaju i Kur'an časni koji sam dobio. Hadis je zabilježen imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Nakon što smo rekli da nije objavljena ni u jednoj knjizi, i još veći fadilet se veže za ovu suru, nikada ni jednom poslaniku nije objavljena takva sura. U hadisu ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu stoji, znači malo ćemo rezimirati hadis, da jedne prilike kod Allahov poslanika alihi salatu wasalam sjedio Džibril alihi salam, pa se iznad njih začula škripa vrata, pa je pogledao Džibril u nebo pa je kazao: ovo su vrata koja se nikada do današnjeg dana nisu otvorila. Pa je iz njih sišao melek, pa kaže Džibril alejhi selam: ovaj melek nikada nije sišao na zemlju do današnjeg dana. Pa je došao taj melek, nazvao Allahom poslaniku alejhi selatu vesselam selam i kazao je Allahom poslaniku: obraduj se sa dvjema svjetlostima koje si dobio. Ni jedan poslanik prije tebe ih nije dobio. Fatiha i zadnja dva ajeta sure El Bekara. Nećeš proučiti jedan harf iz njih, a da ti to ne bude dato. Nijedan harf iz njih nećeš proučiti, a da ti to ne bude dato. Hadis je zabilježima Muslim. Također, Fatiha je najvrijedniji dio Kur'ana. Prenosi se u hadisu, koji je vjerodostojan, da jedne prilike Božji poslanik bio na putovanju, pa je sišao. Pa je sišao sa njim jedan čovjek, pa je Božji poslanik iskoristio priliku, pa kaže: hoćeš li da te podučim najboljem dijelu Kur'ana? Pa je ovaj ashab kazao: želim, o Allahu poslaniče. Pa kaže: Elhamdulillahi rabbil alamin. Također, Fatiha, koja je tako kratka, 7 ajeta, veoma je plodonosna kada je u pitanju liječenje bolesnih ljudi. Ona ako se uči kao rukja, ona je izuzetno plodonosna. Na to nam ukazuje poznati svima vama hadis u Buhari i Muslimu, da je jedna grupa ashaba bila na putovanju, pa su odsjeli u jednom naselju Arapa. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao da je poglavara tog plemena ujeo akrep. Ali su ovi ashabi prije nego što su odsjeli tražili od tog plemena da ih ugoste, pa su oni je odbili. Pa kada se desilo to da je tog njihovog poglavara ujeo akrep, oni su pokušali na sve moguće načine da ga izliječe, pa ništa nije koristilo. Pa je se neko dosjetio, kaže: zašto ne pošaljete do njih musafira, možda oni imaju nešto. Pa su došli kod njih, pa je kazao jedan ashab: tako mi Allaha, ja ću mu proučiti rukju, ali vi znate da smo vam vi tražili gostoprimstvo pa ste odbili, zato ja neću učiti rukju dok nam ne dadnete veliku nagradu. Pa su obećali. U jednom rivajetu stoji da su im obećali, vjerodostojan rivajet koji imama Tirmizije i Ibnu Mađe, da su im obećali dati 30 ovaca ako ga izliječi. Pa je ovaj ashab otišao i proučio mu suru El Fatiha.
u jednoj predaji također vjerodostojnoj stoji da je proučio 7 puta Fatihu i kaže se da je poglavar ozdravio kao da nije imao nikakvu bolest pri sebi. Nakon toga su im dali obećanu nagradu, pa kada su poželjeli da je podijeli između se, onaj koji uči u ruku kaže, sačekajte dok dođemo do Allahu poslanika alihi salatu wasalam da vidimo kako će on na sve to reagovati. Pa kada su ga obavijestili, kaže Allahu poslaniku ume ashabu koji je učio, kako si znao da je ljekovita, da je rukja. Pa kaže, ispravno ste postupili, podijelite imetak međusobno, a imeni dajte jedan dio. Tako vidimo iz ovog hadisa da je ova sura itekako plodonosna kada je u pitanju učenje Kur'ana u vidu ruke. Normalno za ovu suru se i kao za mnoge druge vežu i vezuju Daif hadisi, spomenut ćemo samo onako tri bez komentara. Hadis Fatiha je lijek protiv otrova, hadis Daif. Fatiha je lijek za svaku bolest, hadis Daif. I Fatiha vrijedi kao 2/3 Kur'ana, svi ovi hadisi su Daif. Idući nekim hronološkim redom dolazi nam na red sura El-Beqara, najduža sura u Kur'anu. Za nju se, braću moja draga, vezuju tri vrste vrijednosti. Prvo, ona sama je vrijedna. Ona je vrijedna zajedno sa surom Ali Imran. I treća vrijednost jeste da u suri El-Beqara postoje određeni ajeti o kojima su došli posebni hadisi. Pa ćemo ukratko, ako Bog da, o svemu tome progovoriti nešto kratko. Što se tiče vrijednosti Beqare, u vjerodostojnom hadisu koji ga zabilježi ima Muslim od Ebu Hurajre stoji da je Allahu poslanik kazao, ne činite od svojih kuća mezarluke. Zaista kuća u kojoj se uči Bekara, od nje bježi šeitan. A šta ako se ne uči Bekara, ako se sluša Dragana, Ceca i ostali, tu šeitan igraju kolo, vjerujte, i te kako. A u kojoj kući šeitan igraju kolo, teško se stanovnicima te kući. A zato onoj u kojoj se uči Bekara, iz nje šeitan i bježi. Također, hadis koji je Šejh Albani smatrao vjerodostojnim, iako je jedno vrijeme svoga života smatrao da je taj hadis daif, stoji od Abdullah ibn Mas'uda, da je Allahu poslanik kazao, svaka stvar ima svoj vrhunac, vrhunac Kur'ana je Bekara. Šeitan kada čuje da se u nekoj kući uči Bekara, iziđe iz nje. Također, kazao je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, u hadisu koji zabilježi Muslim, učite Bekaru, zaista je u njenom učenju blagoslov, a u njenom ostavljanju je propast. I kaže, nju ne mogu sihribazi. Njoj ništa ne mogu sihribazi. Znači, ona je izuzetno dobro oružje u borbi protiv sihra. Jer Allahu poslanik alihi salatu wasalam u ovom hadisu koji je zbližima Muslim kaže, nju ne mogu sihribazi. Njoj znači ne mogu ništa sihribazi. Što se tiče argumenata koji ukazuju na vrijednost sure Bekara zajedno sa Ali Imran, spomenut ćemo neke od njih. Od Ebu Umami el-Bahilije radijallahu ta'ala se preznosi da je kazao Allahu poslanik, učite Kur'an, zaista će se on zauzimati za njegove učače na sudnjem danu. Učite Zehravein, Zehravein, dvije sure, Bekaru i Ali Imran, one će doći na sudnji dan kao dva oblaka ili kao dva jata ptica koji će se zauzimati za njihovog sahibiju. Hadis se zabilježi Muslim. Znači, doći će se na sudnji dan sa Bekarom i Ali Imran. I one će se zauzimati za svoje sahibije. Također od Neuasa ibn Sema'ana radijallahu ta'ala se prenosi da je kazao Allahu poslanik, doći će se na sudnji dan sa Kur'anom i onima koji su živjeli na dunjaluku po njemu. Ne oni koji su kačili Kur'an kao hamajli u auta, ili oni koji su ostavljali Kur'an na stalažu. Ne, oni koji su živjeli po njemu. Pa kaže ovaj ashab, odnosno hadis, predvodit će ga sura Bekara i Ali Imran. Pa on kaže, ovaj ashab, pa ih je Allahu poslaniku poredio sa tri stvari, još ih nisam zaboravio. Biće kao dva oblaka, ili kao dva suncobrana, ili kao dva jata ptica, zauzimaće se za svoje sahibije. I na kraju, govora o vrijednosti sure El-Beqara, neki ajeti koji su u Beqari, spomenuti su u hadisima Allahu poslanika, alihi salatu veselam, i na njih ukazuju i da oni imaju svoju veliku vrijednost. Jedan od tih ajeta svima nama je poznat, ajet poznat kao ajetul kursi. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Prenosi se u vjerodostojnom hadisu da je Allahu poslanik kazao jednom ashabu, Ebu el Munziru. Znaš li, kaže, o Ebu el Munzire, koji je najveličanstveniji ajet u Kur'anu? Pa je kazao, iz poštovanja prema poslaniku, kaže, Allah
Dželešanu i njegov poslanik najbolje znaju. Pa Allahu poslanik ponavlja, kaže, znaš li koji je najveličanstveniji ajet u Kur'anu? Pa kaže, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kada je shvatio da ga zaista pita Allahu poslanik, onda je odgovorio. Pa kaže, pa ga je potapšao Allahu poslanik po prsima i kazao, neka ti je blagoslovljeno tvoje znanje koje nosiš u prsima, o Ebu el-Munzire. Hadis je zabilježio Imam Muslim. Također, poznat je svima vama onaj hadis da ga ne prepričavamo iz početka, koji je zabilježio Imam Buharija i drugi. Kada je Ebu Hurejre čuvao Bejtul Mal, pa kada je dolazio svake noći šetan krao i metak, pa treće noći kada ga je ufatio, Ebu Hurejre kaže, poveću te Allahom poslaniku, pa je kazao, pusti me, podući ću te nečemu što će ti koristiti. Pa je onda Ebu Hurejre odlučio da ga pusti, pa mu kaže šetan, ne znajući tada Ebu Hurejre da je to šetan, kada legneš u postelju prouči ajetul kursi, neće prestati, pogledajte, dvije koristi od učenja ajetul kursi kada se legne. Neće, kaže, prestati nad tobom biti čuvar od Allaha sve dok ne osvaniš. I neće ti se šeitan moći primakjeti sve dok ne osvaniš. Dvije koristi. Allah Želešanu ti pošalje čuvara sve dok ne osvaniš. I druga korist, šeitan ti se ne može primakjeti sve dok ne osvaniš. Kada je osvanuo Ebu Hurire, otišao je Allahom poslaniku pa mu kazao da mu je to šeitan, da mu je taj to rekao. Pa kaže Allahu poslanik, sadekake vahue kezub, istinu je kazao, iako je on lažac. Znači, Boži poslanik je potvrdio da je istini taj hadis. Hadis je bilježio Buharija i drugi. U jednoj predaji izuzetno lijepoj, koju ja nisam znao dok nisam pripremao ovo predavanje, stoji da je Ubej ibn Ka'b, poznati Karija, poznati ashab, sušio datule, kao što kod nas ljudi suše šljive, kruške i to. Pa je primjećivao, kaže, svaku noć da mu nestaju datule suhe. Pa je odlučio da pokuša uhvatiti lopova. Pa je jedne noći stražario i došao je lopov, kaže, bio je uzrasti punoljetnog dječaka. Pa mu je nazvao selam, a ovaj mu odgovorio. Pa mu je rekao, kada je vidio njegov izgled, začudio se, kaže, si li ti džin ili si insan? Pa je kazao, ja sam džin. Pruži mi ruku, kazao mu je Ubej. Pa mu je dao ruku, kaže, kada sam pogledao, vidio sam da je njegova ruka pseća ruka, a dlaka znači pseća dlaka. Ruka koja je obrasla dlakom kao kod psa. Pa kaže Ubej, zašto si došao? Kaže, čuli smo mi džini da ti voliš udjeljivati sadaku, pa smo došli da uzmemo malo tvoje hrani. Pa kaže Ubej, kako da se zaštitim od vas? Kaže džin ajetom koji je u Bekari. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Koga prouči kada osvani, bit će zaštićen sve dok omrkne, a koga prouči kada omrkne, bit će zaštićen sve dok osvani. Kaže, pa kada je osvanuo, otišao je Allahom poslaniku, ispričao mu događaj, kaže, Allahu poslanik, istinu je kazao pokvarenjak. Ovaj hadis je Šejh Albani, rahmetullahi alihi, smatrao vjerodostojnim. I zadnji hadis koji ukazuje na vrijednost ovog ajeta jeste poznati svima nama hadis od Ebu Umami el-Bahirija, da je Allahu poslanik kazao, ko prouči ajetul kursi nakon svakog propisanog namaza, ne sprečava ga od ulaska u džennet ništa do smrt. Ko prouči ajetul kursi nakon svakog propisanog farz namaza, od ulaska njegovog u džennet ništa ga ne sprečaje do njegova smrt. Ovaj hadis je Šejh Albani također smatrao vjerodostojnim. Od ajeta koji su imaju svoju posebnu vrijednost u Bekari jeste ajeti, zadnji ajeti sure El-Bekara, poznati u narodu kao Amen al-Rasulu, zadnja dva ajeta u suri El-Bekara. O njima su došli vjerodostojni hadisi o njihovoj vrijednosti. Jedan onaj hadis koji smo spomenuli kada je Džibril alejhi salatu vesselam, kada su sjedili kod Božijeg poslanika, kada su čuli škripu vrata, pa je onaj melek sišao i kazao Allahom poslaniku, obraduj se sa dvijema svjetlostima koji si dobio, nijedan poslanik prije tebe ih nije dobio, Fatiha i zadnja dva ajeta suri El-Bekara, nećeš proučiti jedan harf iz njih, a da ti to ne bude dato. Također, hadis od Ukbe ibn Amira, da je rekao Allahu poslanik, učite zadnja dva ajeta iz suri El-Bekara, zaista su mi oni dati ispod arša. A u jednoj predaji, zaista su mi dati iz riznica ispod arša.
ni jedan poslanik prije mene ih nije dobio. Također Allahu poslanik je kazao za ove ajete, ko prouči u noći zadnja dva ajeta Bekare, neće mu, znači to će mu biti dovoljno. Dovoljno će mu biti od svakog zla. Čak neki učenjaci su kazali, dovoljno od ustajanja na noćni namaz. Ko prouči dva ajeta, kaže, u noći, zadnja dva ajeta El Bekare, bit će mu dovoljni. I zadnji hadis vezan za ovu tematiku jeste da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao, Allah je napisao knjigu 2000 godina prije nego je stvorio nebesa i zemlju. Iz nje je spustio dva ajeta kojima je zapečatio suru El Bekara, neće biti proučeni u kući tri noći, a da će se šeitan približiti toj kući. Također hadis Šejh Albani u Tirmizinoj zbirci hadisa je ocjenio vjerodostojnim, hadis koji nije poznat općim masama. U suri Bekara ne postoji vjerodostojni hadisi koji ukazuju na vrijednost neke kuranske sure, sve do polovine Kur'ana prelazimo, preskačemo sure i dolazimo do sure koja se zove Benu Israil. Zna li neko koja je tu sura Benu Israil? El Isra. Znači sura koja je sad u Kur'anu napisana se zove El Isra. Njeno drugo ime je Benu Israil. Pošto govori mnogo o židovima, Benu Israilu, ta sura je u više hadisa Allahog poslanika spomenuta kao Benu Israil. O njenoj vrijednosti kazuju neki hadisi, spomenut ćemo dva. U hadisu koji je zabilježio Imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Aiše stoji da Allahov poslanik ne bi zaspao nikada navečer dok ne bi proučio dvije sure, suru Ez-Zumer i suru Benu Israil. 21 stranica. Znači to je džuz Kur'ana, Božji poslanik je učio prije spavanja Benu Israil i suru Ez-Zumer. Također o njoj Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže o njoj i o drugim surama. Od Irbada ibn Sarije se prenosi da je kazao Allahov poslanik ne bi zaspao dok ne bi proučio Musebbihat. I kazao je da u njima ima ajet koji je vrijedniji od 1000 drugih ajeta. Musebbihat su sure koje počinju sa sebihisme ili riječ, znači sebaha yusebihu, slaviti Allaha subhanahu wa ta'ala. Tih sura je, braćo moja draga, u Kur'anu 7. Božji poslanik ne bi legao spavati dok ne bi proučio 7 ovih sura. One su otprilike 24 stranice, znači više od jednog džuza bi proučio i govorio je. U ovim surama postoji jedan ajet koji je vrijedniji od 1000 ajeta. Ovaj hadis je također, znači, vjerodostojan. Dolazimo nakon suri El Isra hronološkim redom do suri El Kehf. Hvala Allahu, mi svi prakticiramo učenje sure Kehf petkom, zato ćemo ukratko samo spomenuti ove hadise koji ukazuju njenoj vrijednosti. Hadis koji zabilježimo Muslim od Ebu Derda radijallahu ta'ala anhu da je Allahu poslanik kazao ko nauči na pamet prvi 10, a u rivajetu zadnjih 10 ajeta sure Kehf, bit će zaštićen od deđala, a u jednoj predaji od fitne deđala. Također od Ebu Sa'ida, znači tu je došlo više hadisa pa sam ja napravio taj neki miks kako ne bi morali svaki hadis posebno citirati, kaže se da je rekao Allahu poslanik, ko prouči Kehf petkom u jednoj predaji na dan petka, a u jednoj predaji u noći uoči petka, bit će mu svjetlo do naredne džumi, a u jednom rivajetu bit će mu svjetlo od mjesta na kojem se nalazi pa sve do Mekke, a u jednom rivajetu bit će mu svjetlo sve do sudnjega dana od mjesta gdje se nalazi pa sve do Mekke. Ovaj hadis Šejh Albani je smatrao vjerodostojnim, Šejh Ibn Baz također je smatrao vjerodostojnim ovaj hadis. Nakon toga prelazimo par džuzeva, dolazimo do sure El Enbija. U njenoj vrijednosti ne postoje argumenti, ali postoje argumenti koji govore o vrijednosti jednog ajeta koji se nalazi u njoj. Ajet kojeg je učio Yunus alejhi salatu vesselam kada je bio u utrobi ribe. Koji je to ajet? La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minal zalimin. Taj ajet, o njemu kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg zabilježi Imam Tirmizija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Zapamtite ovo. Ako ništa ne noćas ne zapamtite, ovo zapamtite. Ako ništa zbog nekih dunjalučkih koristi. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, dova Junusa,
kojom je dovio Allahu subhanahu wa ta'ala kada je bio u utrobi ribe je la ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minal zalimin, nema Boga osim tebe, hvaljen neka si, ja sam se zaista ogriješio prema sebi. Nastavlja Allahu poslanik pa kaže dova kojom kada god čovjek musliman zatraži nešto od Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah će mu to dati. Či hadis kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam dova kojom je Yunus alejhi selam dovio Allahu dželešanu kada je bio u utrobi ribe je la ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minaz zalimin. Pa nastavlja Allahu poslanik i kaže to je dova kojom kada god čovjek zadovi i zatraži nešto od Allaha, on će mu to uslišati. Ovaj hadis je zabilježen imam Tirmizi, a njegovu vjerodostojnost je potvrdio Šejh Albani rahmetullahi alejhi. Dolazimo, prelazimo skroz do predkraja Kur'ana, dolazimo do sure Jasin. O suri Jasin postoje mnogi hadisi, ali je žalosno što su najveći ti broj hadisa koji su poznati kod naroda ili su daif ili su apokrifni izmišljeni. Ja sam naišao samo na jedan hadis koji se može spomenuti među vjerodostojnim, a i oko njega postoji veliko razilaženje kod učenjaka, da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao učite Jasin svojim umrlima. Oko ovog hadisa postoji jako razilaženje, velik broj muhadisa je smatrao ovaj hadis daif, slabim, između ostalih smatrao ga i slabim imam Nevevi, Ebu Davud, Ibnu Mađe, Dara Kutni, Ibnu Qattan i na kraju Šejh Albani rahmetullahi alihi. Iako ga je smatrao vjerodostojni Ibnu Hibban, Sujuti i imam Hakim. Kada bi kazali da je vjerodostojan ovaj hadis, postavlja se pitanje šta znači učite Jasin svojima mrtvima. Šejhul Islam Ibn Tejmije rahmetullahi alihi kaže odnosi se da se uči ljudima kojima su nastupile smrtne muke. Jer u arapskom jeziku nekada čovjeka nazoveš imenom stanja u kojoj će prijeći. Znači ovdje ljudima koji su nastupile smrtne muke, ovaj hadis ih naziva mrtvim, iako oni nisu mrtvi, ali još malo pa su mrtvi, zato i šerijat naziva, odnosno hadisi nazivaju mrtvima. Pa kaže Allahu poslanik, učite vašim mrtvima suru Jasin. Znači ako bi kazali da je vjerodostojan hadis, onda se odnosi da se uči kada ljudima nastupe smrtne muke, a ne nakon njihovi smrti. Nakon toga dolazi nam sura El Feth, pobjeda. O njenoj vrijednosti govori hadis koji je zabilježio Buharija i Muslim od Omera radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao, večeras mi je objavljena sura, draža mi je od čitavog dunjaluka, u jednoj predaji, draža mi je od svega što obasja sunce. Pa je proučio ajete sure El Feth. Također, nakon nje, hronološkim redom nam dolazi sura El Hašr. Također, ni o njenoj vjerodostojnosti, vrijednosti ne postoji vjerodostojni argumenti, ali spomenut ćemo samo dva argumenta koji ukazuju na vrijednost učenja zadnjih ajeta koji su kod nas poznati kao Huvallahu alladhi la ilaha illa hu, uče se posle sabaha. Znači o vrijednosti surije Hašr ne postoji vjerodostojni argumenti, a o ovim ajetima postoje argumenti također koji nisu vjerodostojni. Pa ćemo ih spomenuti. Kazao je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ko prouči zadnje ajete sure Hašr danju ili noću, pa preseli tog dana, njemu je obavezan džennet. Ovaj hadis je daif i to žestoko daif, smatrao ga je Šejh Albani rahmetullahi alejhi. Drugi hadis da je kazao Allahu poslanik, ko kaže kada osvani tri puta euzu billahi semil alim mine šejtanir radžim, zatim prouči tri zadnja ajeta iz sure Hašr, čuva ga 70 meleka koji na njega donosi salavate sve dok ne osvani. Ako umri tog dana, umro je kao šehid, a ako to kaže kada omrtni, dobit će istu nagradu. Također ovaj hadis je daif, slab. Ne može se uzimati kao validan šerijatski dokaz. Znači, o vrijednosti učenja ovih kuranskih ajeta ne postoji vjerodostojni hadis. Nakon toga dolazimo do poznate sure o kojoj postoje validni, vjerodostojni hadisi, a to je sura Mulk, poznata kao sura Tebareke Lezi u našem narodu. Kazao je Allahu poslanik alihi salatu wasalam ovoj suri tri velike vrijednosti. Prva od tih vrijednosti jeste
da će se ona zauzimati za svoga sahibiju na sudnjem danu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je kazao, kuranska sura koja ne prelazi 30 ajeta zauzimala se za svoga sahibiju sve dok ga nije uvela u džennet. To je sura Mulk. Također, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ko prouči suru Mulk svake večeri, Allah će ga njome zaštititi od kaburskog azaba, kaburske patnje. Znači, prva stvar, ona se zauzima za svoga sahibiju. Druga stvar, ona čovjeka štiti od kaburskog iskušenja. I treća stvar, kazao je, odnosno, može se to nazvati nekom vrijednošću, da je bila praksa Allahu poslanika alihi salatu wasalam, da kada bi legao spavati, proučio bi također suru Mulk i suru Es-Seđde, prije nego što bi zaspao. Također je dostojen hadis. Ne znam koliko je vama poznato, ali u podneblju gdje sam ja odrastao, kod naroda je zastupljeno da ljudi nakon abdesta uče suru Inna Enzelnahu, sura El Qadr. Postavlja se pitanje da li je to validno ili ne. O toj suri i vrijednosti te sure da se uči nakon abdesta ne postoje validni argumenti, već postoje daif, slabi ili apokritni hadisi, spomenut ćemo samo jedan od njih. Kazao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, znači to se pripisuje da je kazao Allahov poslanik, ko prouči nakon abdesta jedan put suru Inna enzelnahu fi lejletil kadar, on je jedan od čestiti. Koji je prouči dva puta, bit će upisan u knjigu šehida, a koji je prouči tri puta, Allah će ga proživjeti proživljenjem vjerovjesnika. Ovaj hadis je apokritnim, izmišljenim, lažnim smatrao šejh Albani rahmetullahi alejhi. Sura El Asr, o njoj također ne postoji vjerodostojne predaje o njenoj vrijednosti, ali postoji predaja da su ashabi, kada bi se sretali, pa kada bi se razilazili, znači ne bi se razišli dok ne bi jedan drugom proučili ovu suru, a nakon toga bi se poselamili, znači zbog njene kratkoći, a zbog velikih pouka i poruka koje ona nosi u sebi. Sura Kulija ejuhel kafirun. Dolazimo ako Bog da do kraja, nemojte se sekirati. Sura Kulija ejuhel kafirun, sura o kojoj su došli mnogi vjerodostojni hadisi, spomenut ćemo neke od njih. Kazao je Allahu poslanik alihi salatu wasalam, kada mu je došao ashab i tražio da ga poduči Allahu poslanik onome što će kazati kada legni. Pa je kazao Allahu poslanik, uči Kulija ejuhel kafirun, ona je sigurnost od širka. Ovaj hadis je zabilježio Imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Također u drugom hadisu od Ibnu Abbasa kazao je Allahu poslanik, kul huvallahu ehad vrijedi trećinu Kur'ana, a kul ja ejuhel kafirun vrijedi četvrtinu Kur'ana. Znači, ako hoćeš da proučiš nagradu Kur'ana, trebaš da proučiš kul huvallah tri puta, a ako hoćeš kroz ovu drugu metodu kul ja ejuhel kafirun, treba da proučiš četiri puta. Ovaj hadis je vjerodostojno ocijenio šejh Albani rahmetullahi alihi. Također, prenešeno je da je bila praksa Allahu poslanika alihi salatu wasalam da je na sabahskim sunnetima učio ove dvije sure, odnosno ovu i još jednu, učio je kul huvalla i kulija. Kaže Abdullah ibn Omer u hadisu kojeg zbilježim imam Nesaija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, promatrao sam Allahu poslanika 20 puta. U jednoj predaji kaže 24 ili 25 puta kako klanja sabahske sunnete i akšamske sunnete, učio je na njima kul ja i kul huvallahu ehad. Što se tiče sure kul huvallah, o njoj su također došli mnogi hadisi, spomenut ćemo ako Bog da ukratko neke od njih. Kaže se da jedan ashab u hadisu koji je zabilježio Buharija čuo drugog ashaba kako u toku noći uči kul huvallah više puta. Pa je došao Božijem poslaniku i požalio se na to kao, baš se tamo spominje u hadisu, kao nije smatrao da ta sura vrijedi da se spominje toliko. Pa je kazao Allahu poslanik alihi salatu wasalam, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, ona vrijedi trećinu Kur'ana. Također Allahu poslanik alihi salatu wasalam je kazao u hadisu kojeg zabilježu Buharija i Muslim, jedne prilike ashabima, zar ne može svako od vas u toku večeri da prouči trećinu Kur'ana? Pa su se ashabi začudili, to im teško palo, pa kažu kako u Allahu poslaniće u toku noći da proučiš trećinu Kur'ana? Pa kaže Allahu poslanik, Allahul ehadus samed je trećina Kur'ana.
Također ova sura može biti razlogom da čovjek zadobije Allahovu ljubav i da ga to uvede u džennet. Prenosi su hadis koji je zabilježio Buhari i Muslimu da je Aisha radijallahu ta'ala anha, da Allahov poslanik jedne prilike poslao izvidnicu. Znači, ljudi su otišli u izviđanje i Allahov poslanik im je postavio emira. Pa taj emir je predvodio ljude u namazu i kada god bi učio na namazu neku suru, nakon toga bi završio sa kul huvallah pa bi završio taj rekiat. Svaki put. Ashabi su šutili dok nisu došli do Allahu poslanika pa su mu to ispričali. Pa pogledajte reakciju Allahu poslanika, kaže, idite i pitajte zašto je to radio. Nije donio odmah odluku, već kaže, idite upitajte. Pa kada su ga upitali, kazao je ovaj čovjek, zato što je to opis milostivog Allaha i ja volim da je učim zbog toga. Sura Kul huvallah, u njoj se opisuje Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kaže taj čovjek, ta sura je opis milostivog, ja zato volim da je učim. Pa kaže Allahu poslanik, recite mu da ga je Allah zavolio. A u jednom rivajetu, Buhari i Muslima, tvoja ljubav naspram njoj te je uvela u džennet. Tvoja ljubav prema njoj te je uvela u džennet. Također, Allahu poslanik jedne prilike je čuo čovjeka kako uči suru Kul huvallah, pa je kazao veđebet. Znači, obavezno. Pa su ga sad pitali šta je obavezno, pa je kazao Allahu poslanik džennet. Hadis je zabilježio Imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Ostale su nam još dvije sure samo. I završajmo. Sura kul e'udhu bi rabbil felak i kul e'udhu bi rabbin nas, poznate kao mu'awizetejni, dvije sure kojima se čovjek utječe od nečega. Ovim surama je došlo dosta hadisa, spominut ćemo ako Bog da ukratko neke, kako ne bi se ovo naše predavanje odužilo. Kazao je Allahu poslanik alihi salatu wasalam jednom ashabu, hoćeš li da te podučim dvijema surama koje su među najvrijednijim i najboljim surama? Kul e'udhu bi rabbil felak, kul e'udhu bi rabbin nas. Pa je kazao nakon namaza, tada je proučen ikamet, pa je Allahu poslanik otišao, predvodio ashabi u namazu i učio ove dvije sure. Pa se onda obratio jednom ashabu pa kaže, kada legneš spavati i kada ustaneš uči ove dvije sure. O Ukbe ibn Amir, uči ove dvije sure kada legneš spavati i kada ustaneš. Također se prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam prije nego što su objavljene ove dvije sure tražio na razno razne načine zaštitu od džina, od šeitana i od mnogih drugih nedaća od Allaha subhanahu wa ta'ala. A kada su ove dvije sure objavljene, Allahu poslanik je postavio sve druge dove, samo je tražio zaštitu kroz ove dvije sure. Ovaj hadis je također zabilježio Imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I imamo zadnji, poglavlje. Znači imamo u arapskom kada se kaže mu'awizetejni dvije sure. I imamo mu'awizat tri sure, množina, to jeste vrijednost. Kul huvallahu ehad, kul e'udhu bi rabbil felak i kul e'udhu bi rabbin nas. Znači od tije tri sure zajedno su došli hadisi koji ukazuju na vrijednosti tri sure. Spomenut ćemo i time ćemo završiti ovo predavanje. Kazao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallame ashabu koji se zvao Ukbe ibn Amir. O Ukbe ibn Amir, zar ne želiš da te podučim surama, njima slične nisu objavljene u Teuratu, niti u Inžilu, niti u Zeburu, niti u Furkanu. Nemoj dozvoliti da nastupi noć, a da ih nisi proučio. Kul huvallah, kul e'udhu bi rabbil felek, kul e'udhu bi rabbin nas. Hadis je vjerodostojan. Također, prenosi se da je Allahu poslanik alihi salatu wasalam naredio ovom ashabu Ukbe ibn Amiru da nakon svakog namaza prouči ove tri sure, znači mu'awizat. I na kraju, hadis koji zabilježio Buharija od Aisha radijallahu ta'ala anha, da Allahu poslanik običavao kada bi legao u postelju, spajao bi svoje dlanove i pljusnuo bi u njih i proučio bi kul huvallahu ahad, kul e'udhu bi rabbil felek, kul e'udhu bi rabbin nas. Zatim bi svojim rukama potrao tijelo ono što bi mogao da dohvati i to bi ponovio tri puta. Znači to je bila praksa Allahu poslanika da kada bi legao da spava, spojio bi svoje ruke, pljusnuo bi u njih, proučio bi kul huvallahu ehad, kul e'udhu bi rabbil felak, kul e'udhu bi rabbin nas, potrao bi svoje tijelo ono što bi mogao da dohvati i to bi ponovio tri puta. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas
podući propisima njegove vjere, molim ga subhanu wa ta'ala da ono što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas, da to bude podstrek svima nama da se više družimo sa Allahom tebareke wa ta'ala knjigom. Molim ga subhanu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu i na kraju. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.